postepenost u traženju znanja. Dobro, prošlo mi je 20 godina, eto, malo kad prelistam po glavi, nisam ništa plaho naučio, sad ću sve, ne može vratiti. Čuo si na prvom predavanju, ta'amul kibar sum sigar, hrana za odrasle je smrt za bebe, novorođenčad. Neko ko ima znanja može da se upusti i da mnogo uči, onaj koji nema znanja, koji je na početku, ne može da se upusti u neka teža pitanja, u neko mnogo znanje. Pa polako se uči znanje, ali redovno, odlučno, ustrajno. Naši prethodnici spominju da su sjedili sa svojim šehovima, sa svojim učiteljima, jedan od njih, Šoube ibn al-Hadžadž, kaže, sjedio sam sa Amrom ibn Dinarom 500 puta, brojao sam. 500 skupova sam sjedio s njim, samo mi je 100 hadisa iscitirao. Svaki 5 bi mi rekao jedan hadis. Jesi naučio onaj, primijenio, ja sam, evo ti još jedan. Naučio sam od njega i primijenio 100 hadisa. Poznato nam je kako su ashabi tražili znanje. 10 ajeta bi čuli od poslanika, alejhiselam, čuli pojašnjenje, komentar, sve što se može izvući iz tih ajeta, propisi, fikski, akajski i drugi, i nisu prelazili na sljedećih 10 sve dok to ne usvoje i ne primijene. To se traži od nas, postepenost. Odlučnost i ustrajnost, ali postepenost. Ne može se sve odjedan put jeli postići. Pogledajmo. Allah kaže u Kur'an i Kerimu za Kur'an: Inna sanulqi alejke qawlan thaqila. Kaže u suri Muzemmil: Inna sanulqi alejke qawlan thaqila. Mi ćemo ti objavljivati težak govor. A na drugom mjestu, to je nama poznato, da Allah dželle vala kaže: وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Mi smo olakšali Kur'an. Pa imali nekoga da bi uzeo pouku? Olakšali smo Kur'an za pamćenje. A na drugom mjestu kaže da je to ipak težak govor. Težak iako ga je olakšao. Pratite li me? Nemojte gledati nešto drugo. Težak iako ga je olakšao. Šta misliš onda sa drugim znanjem? Kojeg Allah nije olakšao. Allah je rekao samo za Kur'an da ga je olakšao. I opet je težak. Iz tog razloga Allah subhanahu wa ta'ala je postepeno objavljivao Kur'an. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Furqan 32. ajetu: وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً لَوْلَا نُزِلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً. Kažu nevjernici, što mu se Kur'an ne objavi od jedan put? Poznato je, Kur'an je postepeno objavljivan. Pa kaže Allah dželle vala: كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Mi ga objavljujemo tako postepeno da bismo učvrstili tvoje srce, odnosno da bismo učvrstili Kur'an u tvome srcu. Pa ako je Kur'an olakšan i opet težak i postepeno se objavljivao da bi ga usvojio, da bi ga prihvatio, da bi ga primijenio, onda svako drugo znanje mora na takav način bolan da se uči. Ne može jedan put. Zato u nasušnoj smo potrebi da nam se kaže: ova knjiga iz akaida, ova knjiga iz fikha, ova knjiga iz sire, ne znam, ova knjiga iz ahlaka, edeba, i da to čitaš polako. Jedno kad pročitaš nekoliko puta, braćo, bolje je jednu knjigu, ne znam sad da neću halimu onaj ubitnu trgovinu, bolje je jednu knjigu pročitati 5, 10 nego 10 različitih knjiga. Zapamti. Jednu knjigu pročitati 5 bolje nego 5 različitih knjiga. Ne mogu se stvari tek tako zapamtiti sve. Niti se može uporedo učiti nešto drugo. Nauči jedno. Nauči kako se abdesti, nauči kako se obavlja namaz, jedno po jedno. Billahi alaikum. Žena nosi 2 blizance. Mogu li izaći živi od jedan put?
Oba dvojice od jedan puta počnu izlaziti iz majke, hoće li biti živi? Pitanje je hoće li ona, ne može. Ako izađe jedan, pa drugi, dakle, ako Allah im odredi života, i bit će živi. Isto tako balon i znanje, da ti je uporedo svašta nešto, ne može. Nećeš njime oživjeti svoje srce, nećeš postići znanja, već jedno po jedno. Nauči ono što ti je obaveza. Kada je bio upitan Malik, rahimehullahu ta'ala, učenjak Medine, o traženju znanja, kaže, to je nešto najljepše. Ali prvo pogledaj šta te Allah obavezao, čime te obavezao od kako ustaneš pa sve dok omrkneš. Šta Allah traži od tebe u tom periodu? Pa prvo se poduči tome. Lijepo je svašta znat, ali ono za što ćeš biti pitan, za što ćeš račun polagati, to prvo tome se poduči. Dakle, postepenost, čišćenje srca, iskrenost, odlučnost, traženje znanja iz Kur'ana i Sunneta i postepenost.